Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Dijalog Beograda i Prištine nikada nije bio, niti će biti zasnovan na ultimatumima, rečeno je danas Tanjugu u Evropskoj komisiji, povodom novih zahteva kojima Priština uslovljava nastavak dijaloga. U Evropskoj komisiji su za Tanjug rekli da je fokus dijaloga u ovom trenutku na primjeni onoga što je već dogovoreno. Trenutno se ne razgovara onome što će posle biti, naglasili su Tanjugu u komisiji. Portparolka visoke predstavnice Evropske unije Maja Kocijančić izjavila je danas u Briselu da nije upoznata sa dokumentom Prištine kojim se postavljaju novi uslovi pred Beograd, ali je istakla da je Evropska unija posrednik u dijalogu čiji je trenutni fokus primjena postignutih sporazuma. Predsjednik vlade Aleksandar Vučić i sekretar Saveta bezbednosti Ruske federacije Nikolaj Patrušev zaključili su da Srbija i Ruska federacija neguju i dalje unapređuju prijateljske odnose u različitim sferama društvenog života. Vučić i Patrušev razmenili su stavove o ključnim globalnim pitanjima, ali i pitanjima iz regiona Zapadnog Balkana. Premijer Vučić je ponovio nedvosmislen stav Srbije da čuva i štiti princip vojne neutralnosti. Patrušev je istakao da je Rusija spremna na blisku saradnju sa Srbijom, da pomogne u modernizaciji odbrambenih sredstava, kao i da pruža političku podršku očuvanju integriteta i suvereniteta Republike Srbije. Na sastanku je konstatovano da službe bezbednosti Srbije i Ruske federacije ostvaruju dobru saradnju, navedeno je u saopštenju. Odbor izvršnih direktora Svetske banke odobrio je dva projekta za Srbiju u vrednosti od 124,9 miliona evra. Prvi projekat je zajam za razvoj od 89,8 miliona evra koji ide u budžet kao podrška smanjenju uloge države u komercijalnim preduzećima i stvaranju uslova za otvaranje boljih radnih mesta, navedeno je u saopštenju Svetske banke. Drugi projekat je investicioni u iznosu od 35 miliona evra koji treba bolje da poveže Srbiju sa regionom i da poveća mobilnost robe, usluga i ljudi kroz završetak izgradnje autoputa na koridoru 10. Sredstva će se koristiti da se otklone posljedice katastrofalnih poplava koje su pogodile Srbiju 2014. godine, uklanjanje neeksplodiranih naprava nađenih prilikom izgradnje autoputa, kao i iskopavanja i zaštitu arheoloških nalazišta. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju praznik posvećen prepodobnoj Mati Paraskevi, u narodu poznat kao Sveta Petka. Dani Svete Petke obeležavaju se još od petka, postom i molitvom. Juče je služena Sveta tajna jele osvećenja, a danas je nakon jutarnje Svete liturgije usledilo pričešće vernika i litija oko hrama Svete Petke u Novoj Pazovi, čija je ovo hramovna slava, a večeras je služen i akatist ovoj svetiteljki. Svoju krsnu slavu Svetu Petku već osmu godinu za redom od svog osnivanja obeležava Srpska napredna stranka. U prostorijama opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi obred sečenja slavskog kolača obavio je jerej Nikola Despot, a čestitajući članovima domaćin slave, predsjednik opštine Stara Pazova i predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke izrazio zadovoljstvo što se svake godine povećava sve više gostiju, među kojima su bili i prijatelji drugih stranaka, a u rad stranke i lokalne samouprave uključuje se sve veći broj mladih ljudi. Na 61. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, koji traje do nedelje, predstavlja se više od 450 domaćih i stranih izlagača. Danas je na sajmu održana promocija nove knjige Milene Severović i Stare Pazove, 15. zbirka pesama za decu Sunčeva svirala. Također na sajmu obrazovanja, koji se održava u okviru sajma knjiga, predstavila se i osnovna škola Simeona Ranicki i Stare Pazove, koja se u okviru projekta Prepozna i promoviši i proširi 10 primjera dobrih škola u Srbiji, našla u priručniku o 10 dobrih škola u Srbiji. Sajam obrazovanja i nastavnih sredstava pod sloganom Obrazovana Srbija, uspešna Srbija, kao i najveća svetkovina pisane reči trajaće do 30. oktobra. Odbojkaši Crvene zvezde plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije. Oni su sinoć u Staroj Pazovi pobedili Jedinstvo u osmini finala sa 3-1 u setovima. Nakon ovog poraza Jedinstvo se okreće obavezama u domaćem prvenstvu, a već u subotu ih očekuje utakmica trećeg kola Superlige u gostima protiv Niša. Ostale utakmice osmine finala igraće se 15. i 16. novembra.
U drugo kolo Kupa Srema od klubova iz Staropazovačke opštine plasirali su se Hajdu 1925 Podunavac iz Belegiša i Radnički iz Nove Pazove. Hajdu 1925 Podunavac pobedio je u Belegišu Dunav i Stari Ivanovaca sa 4-1, Radnički je kao gost savladao Krušedel sa 7-0. Sremac je u Vojki nakon penala eliminisan od Kupinova koji je pobedio sa 4-2. U regularnom toku bilo je 0-0. Utakmica u Staroj Pazovi između Jedinstva i Omladinca iz Novih Banovaca je odložena i igraće se 2. novembra. Vreme će sutra biti promenljivo, oblačno i prohladno. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Krajem dana u skretanju na jugozapadni. Minimalna temperatura 6, najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.